U toku je 224. dan ruske specijalne vojne operacije u Ukrajini. U pravcu Nikolajev Krivi rog, gubici ukrajinske vojske u toku proteklog dana premašili su 230 ljudi, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije, prenosi Sputnik na Telegramu. Napadom oruženih snaga Rusije likvidirane su jedinice stranih plaćenika i neonacističkih formacija u Donjeckoj narodnoj republici i Harkovu. Ruska vojska je raketnim napadima u pravcu Kupijanska u Harkovskoj oblasti likvidirala do 100 ukrajinskih vojnika 92. brigade. Tokom borbenih dejstava u Harkovskoj oblasti gubici ukrajinske vojske su 15 mrtvih i do 40 ranjenih vojnika. Preciznim napadom raketnog sistema Iskander na vojni aerodrom Voznesenjek u Nikolajevskoj oblasti uništen je hangar sa bespilotnim letelicima Barjaktar. U pravcu Lisičanska likvidirano je do 70 ukrajinskih vojnika, dok je u području mesta Murahovka u Nikolajevskoj oblasti uništen je kontrabaterijski radar američke proizvodnje. Ruska avijacija uništila je 6 skladišta municije u Zaporoškoj Nikolajevskoj oblasti Donjeckoj narodnoj republici. Ruska protivvazdušna odbrana u Hersonskoj oblasti za dan uništila u vazduhu 15 raketa ispaljenih iz raketnih bacača HIMARS protiv radarske rakete HARM.